شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سيرام الله بصليك محمد صلى الله عليه وسلم. Ako se sjećate, posljednji događaj koji je pomenut jeste da je Ebu Talib preselio, odnosno Amidža Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jedan jak oslonac Allahov poslanika, jedna jaka podrška Allahov poslanika, nisu smeli tako lahko da udare na Allahov poslanika, baš ono u smislu da ga ubiju. Sve drugo, vršili su jake pritiske, ali život nisu smeli da mu ugroze dok je bio živ njegov Amidža Ebu Talib. Pa se navodi da se nakon onog bojkota ili izolacije koja je bila, razboleo, teško razboleo, pa je otišao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kod njega da iskoristi priliku da ga još jednom pozove u islam. Da iskoristi posljednju priliku da pozove svoga Amidžu, svoju podršku, kao što rekao, svoju faktički desnu ruku. I onda je govorio Allahov poslanik ko ono dijete, pazite, kažem, ko dijete, kad stvarno želi svome roditelju ono što je najbolje, plačući, moleći, kumeći, da prihvati islam. O Amidža moj, reci la ilahe illallah, spasi se džehennemske vatre. Ako se ne spasiš i ako ne izgovoriš, onda ti ništa ne mogu pomoći na onome svijetu. Kažu, u tom trenutku stigli su i mušrici Mekke, ušli su kod Ebu Taliba i počeli se da dobacuju i da govore: umri na vjeri svoga oca, svoga deda, svoga pradeda. Pa je Ebu Talib ostao u kufru, ostao u nevjerstvu. Nije izgovorio šehadet. Pa je rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: najmanje ko će mučiti na onome svijetu jeste moj Amidža Ebu Talib. On će biti u vatri, što kažu, stopala će mu biti u vatri do članaka, a ključat će mu mozak od toga. Znači, pazite, kad je to nešto najmanje što čovjek može da doživi, kad kažemo kafir, nevjernik, ovaj će doživjeti. Ne prođe malo, a još jedna osoba ode s ovoga svijeta i, što kažu, druga polovina zaštite ili drugi dio Allahovog poslanika napusti ovaj svijet, a to je njegova žena Hatidža. Žena koja ga je finansirala, žena koja ga je najviše podržala, koja je bila uz njega od samog starta, koja ga je smirila kad mu je bilo najteže, prvi trenutak kad je dobio objavu, kad je gledano Allahov poslanik bio uznemiren, kad je bio uzdrman od straha, od tog pritiska, šta će dalje biti sa njim, ta žena mu je pomogla i ona ga je smirila. I ona napušta ovaj svijet. Koliko je nju Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem volio, dovoljno govori to što do kraja svog života nije prestao da spominje. Čak je i kad bi vidio njene drugarice, pohrlio bi ka njima, pa bi ih dočekao na najljepši način. Darovao bi ih lijepim poklonima i ispratio bi ih. Pa bi ga pitali: ko su ove žene? Ko su ove faktički starice? Pa bi on govorio: to su drugarice ili komšinice ili žene koje se družile sa mojom Hatidžom. Pa sam iz tog poštovanja prema Hatidži udostojio i te žene. Pritisak se nastavlja na Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dolaze mušrici i nude mu da jednu godinu oni obožavaju Allaha, a da Muhammed alejhi selam drugu godinu obožava njihove kipove. Pouzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje suru Kafirun: kul ja ehel kafirun, reci im, ovi mušrici, kafiri, ja neću obožavati ono što vi obožavate, niti ćete vi obožavati ono što ja obožavam. I na kraju sure stoji: vama vaša, meni moja vjera, nećemo se miješati, jer kufr i iman ne može da se pomiješa. Dolazi druga skupina i kaže: o Muhammede,
ako nam uspiješ raspoloviti mjesec, mi ćemo povjerovati da si Allahov poslanik. Pazite, okupili se ljudi i traže da se mjesec raspolovi. Allahov poslanik diže ruke, moli Allah, gospodar svjetova, da im raspolovi mjesec. I u jednom trenutku puca mjesec na dva dijela. Jedan dio ide lijevo, drugi dio desno. Kažu o Muhammede, opet si nas prevario. Opsihrio si nas ponovo. Uzvišnji Allah s.w.t. u Kur'anu spominje da se mjesec raspolovio. Da je mjesec puko. Pa čak oni sad koji prate zvijezde, koji prate pokrete zvijezda, kažu vidi se linija preko mjeseca. Kad je puko i kad se raspolovio. Pa su rekli ne možemo da ti vjerujemo. Međutim, neko je rekao hajde imamo jednu karavanu koja će doći iz Sirije, iz Šama. Pa da vidimo da li su oni isto to vidjeli. Jer Muhammedov sihir ne može djelovati toliko daleko. On djeluje na nama koji smo ovdje. Ako nije bio tu, sihir neće djelovati. Hajde vidimo kad dođu ti ljudi, da ih pitamo da li su oni isto vidjeli. Pa kad je došla ta karavana u Meku, pitali su te njihove ljude, jeste li vidjeli u toj i toj noći. Tad i tad, da je mjesec puko i otišao na dva dijela. Kaže, jesmo vidjeli, pa smo se pobojali, uplašili, da nije slučajno nastupio sudnji dan, odnosno da se neće nešto čudno i katastrofalno dogoditi. Pa su opet rekli, ne vjeramo ni to, sihr. Nisu htjeli da prihvate. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. pokušava da izađe sa svojom misijom, sa pozivanjem ljudi izvan Medine. Kreće prema Tajifu. Tajif je mjesto koje je otprilike 60-70 km udaljeno od Mekke. Sad kad se čovjek iz Mekke popne, to je malo uzbrdice, popne se do Tajifa isto kao da vidi drugu državu. Ko da nije Saudijska Arabija, ko da nije pustinja, ko da nije, skoro sam gledao neke slike, ništa nije zelenije i ljepše ovamo kod nas nego što je Tajif. Ima čak i rijeke, ima i izvore, ima i zelenila, ima raznoraznog voća. Pravo što kažu, eto, ne smijem reći, ali posjeća na dženecko uživanje. I kaže Allahov poslanik, hajde probam da obiđem stanovnike Tajifa, nisu mnogo daleko, a znalo se da su mnogo jaki borci, čvrsti, ustrajni. Ako me oni prihvate, onda uspijevam i sigurno ćemo mi za kratko vrijeme doći i poraziti osvojit Meku. Izašao je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. s jednim od svojih sluga koje je imao ili svojih mladića koji su bili uz njega i otišao do Tajfa. Okupio je velikane Tajfa, te ljude koji su bili odgovorni za Tajf. Međutim, ljudi nisu htjeli da prihvate ništa od Muhammeda s.a.v. već su napravili da se ismijavaju sa Allahovim poslanikom Muhammedom s.a.v. Stavili su njihove malumnike, djecu i one koji navodno nisu odgovorni u jednom taboru, u drugom taboru i Muhammed al-Islam je morao da prođe kroz taj tabor. Pa su ga kamenovali. Gađali su ga kamenjem. Kaže, stopala Allahom poslaniku, bila su potpuno krvava. Spustio se niz Tajif, to 60-70 km, koliko traje to brdo, ko što rekao, prema Meki. Kaže, ne znam kojom brzinom sam stigo tu. Ne znam kako sam stigo tu, ono što ga čovjek subhanallah, ja stigo, a ne znam kako sam ni putovao, ni šta sam radio, od pritiska, od te gobe koje je doživeo u Tajifu. Pitali su Allahov poslaniče, kad ti je bilo najteže? Aisha radijallahu anha pita. Ona cilja na Uhud, kad su šehidi Uhuda izginuli. Kad je Hamza poginuo, kad su muslimani faktički gledano izgubili tu bitku. Jel ti je bilo nekad teže? Kaže, bilo mi je teže. Kad je Allahov poslaniče? Kad sam bio u Tajifu. Pazite, nikad mi teže, pored svega toga što sam doživeo, što su me davili, što su mi bacali u unutrašnicu kamile, što su ubijali moje ashabe, sve to, nikad mi teže, ranjavan bio Allahov poslanik, nikad mi teže nije bilo nego u Tajifu. Kaže, stiže Allahov poslanik u podnožje toga brda i ulazi u jednu baštu. Ta bašta je bila od stanovnika Mekke, Utbe i Rebija. Kaže, velikani, glavešini Mekke. Njihova bašta, ulazi Allahov poslanik i kaže, su ga prepoznali. Pa su rekli njihovom slugi, Atas, haj ponesi Muhammedu jedan groz, neka se malo osveži. Pored svega toga, ponesi mu. I kaže ovaj čovjek, njihov sluga što je bio tu, što je služio oko tog vrta i tako dalje,
kaže, zastao je kod Muhammeda sa svem, ponudio mu to, pa ga pita Allaho poslaniku, dakle si? Kaže, ja sam iz Ninave. Nije Ninaja, za malo drugo Ninave. Kaže, odakle ti je to? Odnosno, kaže Allaho poslaniku Muhammed sa svem, to je selo gdje je živeo moj brat Junus, alejhiselam. Kaže, čovjek, otkud znaš ti za Junusa? Kaže, ja sam poslanik i moj brat Junus je poslanik. Ova već znate sve priče. Ovaj čovjek koji je došao tu, taj rob. I kaže, počeo da razgovara sa Muhammedom, sa svem. Otud ovi vidoše da su on upustio razgovor sa Muhammedom i kažu, vraćaj se brzo, pokvarit ćete. Kaže, pokvarit ćete, misle, prihvatit ćeš islam, pa ćeš postati nepokoran rob, otićeš za njim. Kaže, ostavi ga i bježi, bježi vam. U tom putu, Allahov poslanik je doživeo dvije velike stvari. Prva stvar jeste da je došao melek Džibril sa melekom brda. Pa kaže, Allahov poslaniče, Allah je poslao meleka brda. Samo naredi ako hoćeš i bit će spojena Mekka i Taif i sve će uništiti Allah s.w.t. Kaže Allahov poslanik, ja nisam poslao da ubijam, ja sam poslao da pozivam. Ja sam poslao da pozivam. Spominje se još jedna dova, taifska dova, koja ima prelijepo značenje. Mislim, neki islamičnjaci se razilaze oko nje koliko je ispravna ta dova. Gdje Allahov poslanik izražava svoju slabost pred Allahom subhanahu wa ta'ala. I na kraju kaže, gospodaru, ali ako ti nisi ljut na mene, ništa ovo što mi se dešava nije problem. Sve ću pretrpet. Neće me ovo zaustaviti. Samo je bitno, gospodaru, da ti nisi ljut na mene. Da mi ovo ne daješ iz srdžbe, nego to je iskušenje, to je taj put koji treba da pregazim, to je taj put koji moram da pregazim i ja ću nastaviti, ako Bog inšallah dalje, neću odustajati. Kad je bio već Allahov poslanik Muhammed sa svemem pred Meku, stao je da uči Kur'an. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala poslao džine koji su slušali Kur'an. Pa bi objavljeno Allahovom poslaniku i dan danas u Meki, od Kabe možda 3-4 km, nema toliko manje, možda prilike na 2,5 km da beše, mesdžid koji se zove Mesdžidul džin, mesdžid džina, gdje su džini došli i slušali Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kažu islamski učenjaci, ovo je bio dokaz Allahovom poslaniku, Allahov poslaniče, ako te stanovnici zemlje odbiju, ako ne budu htjeli oni, Allah će ti poslati druga stvorenja koja će te slušati i koja će poći za tobom. Kaže, ti džini koji su slušali Kur'an, primili su islam i vratili se svome narodu da pozivaju svoj narod u Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. A vi znate šta znače džini u odnosu na ljude i koliko znači snaga džinska u odnosu na snagu ljudi. Pazite, spominio sam prije nekog jutra, ako se sjećate, ko izađe iz Mekke, dobrovoljno, napustio Meku, sad više ne može da uđe u Meku, što neće naći čvrstog čovjeka koji će da ga uzme pod svoje, što kažu, pod svoju zaštitu. I sad pazite, Muhammed a.s. starosjedioc Mekke, toliko ima svoje rodbine unutra, u Mekki, kaže, ne može da uđe u Meku, mora da traži nekog od glavešina Mekke koji će da ga prihvati i da ga uvede u Meku. Pokucao je na vrata Mut'ima bin Adija. Juče smo ga izuče spominjali da je bio učesnik da se uništi bojkot, odnosno da se zaustavi bojkot. On je bio jedan od onih pokretača da se zaustavi taj bojkot. Mut'im bin Adi, kaže, bio pravedan čovjek, bio dobar čovjek. Nevjernik, ali, kaže, imao neke ljudske osobine. Kad je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. zarobio učesnike Bedra ili mušrike na Bedru, rekao je Allahov poslanik, da je živ Mut'im bin Adi, da je taj čovjek živ, ja bi mu sve ove sad zarobljenike Bedra dao bez ikakvog otkupa. Što Allahov poslaniče, kaže, uradio je veliku stvar za mene. Šta je bila ta velika stvar? Stiže Allahov poslanik noću pred njegova vrata i kuca. Kaže, izlazi Mut'im bin Adi, ko je sad u ovo doba? Kaže, ovdje je Muhammed. Šta hoćeš? Pazi, on zna koji je to sukob, koji je to problem, da uzme Muhammeda pod svoje. Kaže, izašli iz Mekke, će ljudi u Meku, a pravila se znaju kakva su. Možeš li da me zaštitiš, da budem pod tvojom zaštom, da uđem ponovo u Meku? Kaže, on razmišlja šta da radi. Znaš ti, Muhammede, šta ću da uradim samom sebi, koji ću problem samom sebi da navučem? Svi su protiv tebe, ja to uzimam pod zaštu. Mislim, kaže, uz razgovor sa Allahovim poslanikom, prihvata. Budi svoje sinove, uzima svoje sinove, imao je dosta sinova, kaže, uzmite svi svoje oružje i idemo da uvedemo Muhammeda s.a.v. u Meku.
Uvode Muhammeda, kaže, naoružan. Pa su ljudi rekli, što se Mut'im naoružao, šta mu je? Pa je rekao, doveo sam Muhammeda. Uzeo sam ga pod moju zaštitu. Koga bude uznemirio, uznemirio je mene. Ko pokuša da ga uznemiri, da ga istera ponovo i nešto mu napravi, ja odgovaram za njega, odnosno sa mnom će se sukobiti. Pa su ljudi rekli, ako si ti to odlučio, onda prihvatamo, nema nam druge. Počinju polako pripreme za Isra wal Mi'raj, za odlazak da ponovo vidi Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prostranstva nebeska, da mu Allah subhanahu wa ta'ala ponovo pokaže da ga nije ostavio, da ne želi da ga muči, da ne želi da ga, što kažu, uništi sa ovim iskušenjima trenutnim koje ima, pa ćemo ko Bog inshallah sutra spomenut Isra wal Mi'raj. Šehru Ramadana allazi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan.